Allah dželle šanuhu kaže: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. Ako budete Allahove blagodati brojali, nećete i nabrojati. Pogledaj samo oblake koji plove iznad naših glava, nose tone i tone vode, a mi vidimo kako s lahkoćom plove od jednog mjesta do drugog. Ko je taj koji s lahkoćom takvom pokreće? Allah. Allahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaba. Allah je taj koji vjetrove šalje, pa oni oblake tjeraju. فَيَبْسُطُهُ فِي السَّمَاءِ كَيْفَ يَشَاءُ وَيَجْعَلُهُ كِسَفًا. On ih po nebu kako on hoće rasprostiri i na komade dijeli. فَتَرَى الْوَدْقَ يَخْرُجُ مِنْ خِلَالِهِ. Pa ti vidiš kišu kako iz njih pada. Zamisli samo, onda kada se kiša spušta, svake sekunde se na zemlju spusti 16 milijardi tona vode. Subhanallah. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'a. Zar ne vidiš da Allah spušta s neba kišu? فَسَلَكَهُ يَنَابِيعَ فِي الْأَرْضِ. Pa je u izvore u zemlji razvodi. ثُمَّ يُخْرِجُ بِهِ زَرْعًا مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهُ. A onda pomoću nje raznobojno bilje izvodi. Pa kada gledaš te ljepote i bilje kako iz mrtve zemlje izrastaju, onda kada Allah na njih kišu spusti i vidiš nebo bez stubova uzdignuto, sjeti se onoga ko ti je taj vid podario, okom kojim gledaš sadrži 576 megapiksela, koje se ne može porediti ni sa jednom kamerom koju čovjek je napravio. Subhanallah, na samo 1 milimetru tvog oka Allah dželle šanuhu ti je stvorio 100 miliona receptora svjetlosti. Rabbana ma khalaqta hada batila. Gospodaru naš, ti nisi ovo uzalud stvorio. Subhanak, hvaljen neka si ti. Faqina adaban nar. Sačuvaj nas patnje u džehennemskoj vatri.